Doktor Predrag Kon kaže da je za trenutnu epidemiološku situaciju odgovoran prije svega virus koji je pokazao da mu ne možemo ništa, ali i lica koja su omogućila više od 5000 ljudi na futbolskom stadionu kao i održavanje maturskih večeri. Na konstataciju da dio putnika i dalje ne nosi maske u javnom prevozu, Kon kaže da one jesu obavezne i da ako se neko tako zarazi, nema našta da se žali. Tvrdi da je na futbalskom stadionu moguće organizirati da bude 5000 ljudi u publici i da među njima bude propisano rastojanje. Za nepoštivanje te mjere krivi organizatore. 12. juna sam poslao upozorenje posle utakmice. Prema tome, da se ne može tako organizati da ako, ako ima ovaj, takvog, takve utakmice, da se odmah treba isključiti gledalište već na sledećoj utakmici. I na taj način će se klubovi vrlo brzo disciplinu. Kon navodi i da svi redom napadaju medicinski dio kriznog štaba, govore da su žrtvovali ljude radi izbora i uzvikuju na ulicama. Ili ćemo da poštujemo ovo, ili nećemo da poštujemo ako nećemo da poštujemo, onda ćemo imati i dalje neprekidno ovakvu situaciju. Drugo da vam kažem, ovo je dugotrajna borba. Virus nam je jasno pokazao, jasno nam je pokazao sada u ovom dobu godine da on ne misli da napusti ovu, ovaj, Ruku. Ukazuje da se odgovorni za nepoštivanje mjera moraju tražiti od slučaja do slučaja. Ne može neko da očekuje da troje, četvor ljudi odgovaraju. Prema tome mora da se preuzima odgovornost. Jesi li direktor škole, jesi li, ovaj, kako se zove, ajde da ne prozivam baš i ministre, Slobodno, ali, ali je da treba ali, ali, da ali situacija, ko je da ne zna, se, na zna se ko može da, da naredi jednostavno da nema maturskih večina ili da se organizuju pod strogom kontrolom, ali onda to nije isto. Može se odložiti. Naveo je i da problem predstavljaju i studenski domovi, da još uvijek nema velikog porasta oboljelih, ali da brojke rastu i da ne možemo više da se ponašamo kao da toga nema.